pucanje stopa, akšamski ezan, kraj dnevnog posta. Džamija je, hvala Bogu, prepuna. Iščekivale su se ove najdraže minute. Minute u kojima dovimo i molimo Allaha Đelešanuhu za sve ono što nam je na srcu i duši. Kažu da se dove postača ne odbijaju, posebno u prediftarsko vrijeme. A mi dovimo za sve muslimane svijeta. Dovimo i zahvaljujemo porodici Muje i Suvade Bećirbašić iz Pule, koji večeras 11. dana ovogodišnjeg Ramazana za svoju rodbinu, prijatelje, komšije prirediše kolektivni iftar u svojim jajićima. Ovo je predivno, ovako da se okupimo, zajedno iftarimo. Ovi momci i djevojke iz humanitarne organizacije su za svaku pohvalu. Ne možemo se dovoljno zahvaliti ni onima koji ovo finansiraše. Između ostalog, govori prisutni na iftaru. A iftar je organizovan od strane humanitarne organizacije Help Others Salzburg, pomozi drugima, koji sve radi sa osmijesima, pažnjom i predanošću, da što bolje posluže prisutne postače. Hrana topla, svježa i tek pripremljena. Ima i riže, ja ovo. Nije ti rekao ona Bordona. Niko ja nisam znao, ni znao da mi nije sad, ja došao da nas privodio. Kako će mi reći? Hvala njima da su oni živi i zdravi, koji su ovako ovaj narod, koji obezbijedili da sav ovaj narod. Mene lično su obradovali. I to su mi braći nas. Ne znam šta drugo da sam kažem, samo baš me iznadili i hvala njim. Zadovoljan hranom? Sa svijom. I do sad, ne samo sad, nego i do sad. Baš je puno krožno, perfektno. Selam imame Džomuju i Srinu Suadu. I sve njihove tamo. Svi selami. I hvala im. Hvala im puno što su napravili ovaj iftar. Kako je meso? Pored kolača biraš meso, ha? Si zadovoljna iftarom? Jesam. Kako je proteklo sve? Sve je dobro, maša. Sve je dobro. Sve je friško, dobro. Eto. A budete zdravi i živi i oni koji je naredio da bude zdravi i živi. Mujo i Suvoda. To oni sve. Sada koš po selami neku? Selam im Konu Meiri u Austriji, njeznu djecu. To je
I sve je tam po Austriji, familiju svu. Čuju to, nisam na to nikad, hvala. Odlično. Ja. Proučimo dovu. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamun ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Elhamdülillahillezî at'amena ve sekâne ve cealena minel muslimin ve rahmetullahi ve berekâtuhu. Allahümme ekfina bihalalike an haramike ve agna bifadlike min sivak. Allahümme zid ve la tenkus bi hurmetil Fatiha. Dok smo se ovako malo stišali, da se zahvalimo našem domaćinu, hvala Allahu Đelešanu koji nam je ovo omogućio, i našem domaćinu Bećirbašić Muji sa njegovom porodicom, ekipom, s kim je već radio, ženom, da im bude hajri kabul, ako Bog da Allah namiri u boljem, a sve nas ovako, ako Bog da sastavi u džennetu, a i njega sa nama. Zahvaljujemo se Muji, Suvadi Bećirbašić i njihovoj porodici na povjerenju, kao i za nesebičnu podršku, dobro djelo i darežljivost. Ako i vi želite organizovati kolektivni iftar, iftar na kućni prag, prehrambeno-higijenski ramazanski paket ili bajramske paketiće za djecu, javite nam se. Stojimo vam non stop na raspolaganju. Vaša humanitarna organizacija Help Others Salzburg. Pomozi drugima. Da im Bog podari sve dobrote i onima koji su priuštili i ovima koji su spremali. Za nas komšije, da budu živi i zdravi i da zapamte puno Ramazana ako Bog da zdravlja.